Obilne kiše koje su pale na teritoriji opštine Aleksinac tokom vikenda nanele su velike štete meštanima i infrastrukturi. Više detalja čućemo od našeg dopisnika iz Aleksinca, Dušana Stevanovića. Kako javlja Radio Aleksinac, nakon višednevnih obilnih padavina u turijskom delu Aleksinačke opštine, koje su dostigle čak i nivo od preko 100 litara po kvadratu, bujični potoci i reka Turija izazvali su veliku štetu na putnoj infrastrukturi i stambenim objektima. Poplavljene kuće, srušeni mostovi, nanosi i odroni na putu izazvali su hitnu sednicu štaba za vanredne situacije opštine Aleksinac, na kojoj je odlučeno da se u 11 aleksinačkih sela proglasi vanredna situacija. Reč je o selima Koprivnica, Loćika, Mali Drenovac, Vrćinovica, Šurić, Česta, Čukurovac, Kulina, Ljupten, Porodin i Vukanja. Toliko godina sam se raznih vanrednih situacija nagledao prilikom izlivanja Južne Morave, ali ovako nešto nisam video, naročito u Vrćinovici i Koprivnici, koje možemo definisati kao epicentar sadašnjih dešavanja, rekao je Nenad Stanković, predsjednik opštine Aleksinac i predsjednik štaba za vanredne situacije. Put od Koprivnice faktički odsečen, a ekipe preduzeća za puteve danas će pokušati da mašinama vrate vodu u potok. Procene su da će nakon ove štete morati da se grade potpuno nove saobraćajnice, bar u dužini od 1 km. Most na Turiji u selu Porodin jednim delom je potpuno uništen i trenutno se drži samo na jednoj strani. U Vrćinovici i Koprivnici prekinuto je vodosnabdevanje usled oštećenja vodovodnih cevi. U toku dana u ova dva naselja javna preduzeća dostavit će građanima balone sa pijećom i cisterne sa tehničkom vodom. Na putevima od Loćike do Vukanje ima mnogo nanosa i odrona i sva raspoloživa mehanizacija preduzeća za puteve je na terenu, a u saniranju štete učestvovaće i preduzeće za puteve Niš. Štete će biti naknadno utvrđene, a procene su da će se u pojedinim mestima sanirati čitavog leta. Za televiziju Laser iz Aleksinca, Dušan Stevanović.